Skupština mora da funkcioniše, a izbori moraju biti održani 11. juna, smatra Jovan Vučurović, poslanik Demokratskog fronta. Naglašava da Skupština mora da obavlja svoj posao i ne može da nestane zbog ukaza koji je doneo predsjednik države. Komentarišući u emisiji Duel na parlamentarnom kanalu, predlog premijera u tehničkom mandatu Dritana Abazovića da novoizabrani predsjednik Jakov Milatović po stupanju na funkciju stavi ukaz Đukanovića van snage. Vučurović je rekao da su izbori 11. juna izvesni. Mislim da ćemo nakon 11. juna uspeti da dođemo do dvotrećinske većine kako bismo pogurali Crnu Goru napred, poručio je Vučurović. Redovna isplata plata i penzija ne dovodi se u pitanje, poručio je ministar financija Aleksandar Damjanović. On je za radioteleviziju Crna Gora istakao da su prihodi u ovoj godini 200 miliona veći u odnosu na prošlu i da je u državnoj kasi 250 miliona koji su raspoloživi u svakom trenutku. Naglasio je da će vlada pokušati da se zaduži upola manje od dozvoljenog limita za 2023. godinu. Damjanović je rekao da je ekonomska perspektiva Crne Gore dobra. Izvesno je da mafija slabi, poručuje prvi čovjek MUP-a Crne Gore Filip Adžić, komentarišući bezbedonosnu situaciju u državi. Za ove 2,5 godine imamo više od 200 osoba, 125 procesuiranih i 70-80 onih koji su napustili zemlju bežeći od zakona, koji trenutno nisu na smetnji građanima i nisu smetnja bezbednosti Crne Gore, rekao je on, ocenjujući da to pokazuje da danas imamo sigurnije društvo, prenosi Adria.tv. Naglasio je da je jedan deo službenika MUP-a, pravosuđa i drugih institucija već je procesuiran. Verujem da ćemo do kraja mandata imati značajno čistije institucije, kazao je ministar. Bivši izvršni direktor i zaposleni Fonda za zaštitu životne sredine Jovan Martinović i Andrej Nedović sprovedeni su jutros u specijalno državno tužilaštvo. Specijalno državno tužilaštvo je formiralo predmet po krivičnoj prijavi koju je podnelo novo rukovodstvo Fonda za zaštitu životne sredine protiv Martinovića i Nedovića, koji su juče uhapšeni. Sumnja se da su zloupotrebili položaj u privrednom poslovanju. Martinović je navodno sproveo spornu transakciju promet emisionih kredita u registru emisionih kredita za 2020. godinu i registru emisionih kredita za 2021. godinu i na taj način doveo do pribavljanja protivpravne imovinske koriste Unipromu od 16,94 miliona eura, a na štetu Fonda za zaštitu životne sredine i državnog budžeta. Rusija i Venezuela će ojačati saradnju u proizvodnji nafte i razvoju gasnih postrojenja, kao i na drugim projektima, saopštio je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov posle razgovora sa venezuelanskim kolegom Ivanom Hilom Pintom. Planiramo više projekata u sferi proizvodnje nafte, razvoja gasnih polja u poljoprivredi, medicini i farmaciji, komunikacijama svemiru u sferi novih tehnologija, rekao šef ruske diplomatije na jučerašnjoj konferenciji za novinare u Karakasu, prenosi TAS. On je dodao da je u svim tim oblastima planirano povećanje obima i tempa saradnje, kao i da će dve strane nastaviti da aktivno koriste postojeće mehanizme u tu svrhu, uključujući međuvladinu komisiju na visokom nivou.